Atletičari Novog Pazara Amra Terzić i Amel Đakovac završili su danas nastup na Evropskom festivalu mladih Evrope u mađarskom Đeru. S obzirom da imaju samo po 14 godina, da su bili među najmlađim takmičarima, nije bilo realno da se bore za medalje, a svojim nastupima opravdali su očekivanja. Mlada reprezentativka Srbije u atletici Amra Terzić nije uspjela da se plasira u finale discipline 1500 metara na EOF-u u Đeru. Ona je u drugoj polufinalnoj grupi bila pretposlednja deveta vremenom od 4 minuta 47 sekundi i 85 stotinki, a najslabiji rezultat koji je donosio mesto među 12 finalistkinje 4:42.61. Pobedila je Austrijanka Ana Baumgartner sa 4 minuta 38 sekundi i 58 stotinki, što je bilo i ukupno najbolje ostvarenje u polufinalu ispred Klaudije Kazimijerske iz Poljske sa 4:39.26 i stotinku sporije Natalije Blomqvist iz Finske. Terzić je bila najmlađa od ukupno 20 takmičarki prijavljenih za trku na 1500 metara, a njen najbolji rezultat na toj deonici iznosi 4 minuta 36 sekundi i 90 stotinki. Prethodno je u jučerašnjem finalu na 3000 metara Terzić zauzela 7. mesto sa 9 minuta 58 sekundi i 16 stotinki, čime je popravila lični rekord za 3 sekunde i 40 stotinki. Zlato je osvojila Lesija Zarbo iz Francuske sa 9:33.12, srebro je pripalo Turkinji Inji Kalkan sa 9:37.91, a bronza Ani Hightower iz Holandije, koja je ostvarila vreme od 9 minuta 45 sekundi i 37 stotinki. U finalnoj trci na 3000 metara startovalo je 16 atletičarki rođenih 2001. i 2002. godine, a Terzić je imala ukupno drugi rezultat u generaciji 2002. Rekord EOF-a na ovoj deonici u ženskoj konkurenciji od 9 minuta 17 sekundi i 90 stotinki drži Amrina starija sestra Amela Terzić, koja je tim rezultatom pobedila pre 8 godina u finskom Tampereu. Amel Đakovac zauzeo je 10. mesto u današnjem finalu na 3000 metara. On je bio drugi najmlađi od 14 prijavljenih takmičara, a ostvario je vreme od 9 minuta i 90 stotinki. Zlatna medalja pripala je Omeru Amadžtanu iz Turske sa 8:35.22, srebro je osvojio Norvežanin Lars Agnar Helmset sa 8:37.59, dok se bronzom okitio Robert Gorzinski iz Poljske, koji je stazu prešao za 8 minuta 38 sekundi i 29 stotinki. Takmičenja na EOF-u u Đeru završavaju se u nedelju 29. jula.